Budžetom grada Zrenjanina za 2019. godinu izdvojeno je 70 miliona dinara za programske aktivnosti sportskih organizacija. Kao i svake godine, mi raspisujemo nekoliko konkursa. Ovo je prvi konkurs za godišnje programe. 145 sportskih organizacija je dobilo finansijska sredstva. Vodili smo se idejom i činjenicom da upravo s ovim pokazateljima kojima sam rekao da je ovaj sistem sufinansiranja sportskih aktivnosti za, da kažemo, ovaj nivo razvoja sporta na teritoriji grada Zrenjanina delotvoran i da pokazuju određene rezultate, što pokazuju i naši rezultati na domaćoj međunarodnoj sceni. Htio bih samo da istaknem i informaciju i dobar podatak da se prošle godine dva privrednika uključila u ozbiljan rad naših sportskih organizacija i ja sam zahvalan na tome i mislim da oni takvim nekim sistemom, ako krene, da bi mogli da napravimo još jedan dodatan izvor finansiranja van grada Zrenjanina. Komisija je vodila računa o brojnim stvarima koje su uticale na iznose i dodelu novčanih sredstava. Vodili smo računa o tome da se nastavi trend osvajanja medalja na nacionalnim šampionatima, na međunarodnoj sceni. Videli smo i pokazatelj da je rekreativni sport, dakle broj građana koji se bave rekreativnim sportom u porastu, što je takođe bio jedan od kriterijuma, jer to je isto jedan bitan segment u programu razvoja sporta na teritoriji grada Zrenjanina i u strategiji razvoja sporta, dakle taj rekreativni sport, a ovo za infrastrukturu je poseban deo budžeta koji sam već rekao da ulažemo u tu priču. Dakle, svi segmenti su zastupljeni u ovoj raspodeli. Takođe bitna informacija, dakle, nijednu žalbu nismo dobili na rešenje komisije. Očekuje se još konkursa u toku ove godine na koji će moći da konkurišu sportske organizacije.